Promocija knjige doktora Miloša Todorovića Ekonomija i umetnost održat će se u ponedeljak 25. novembra u Maloj sali Niškog kulturnog centra o 19 sati. Izdavač knjige doktor Miloša Todorovića Ekonomija i umetnost je Ekonomski fakultet Univerziteta u Nišu. Na promociji učestvuju akademik profesor doktor Ljubiša Adamović, profesor doktor Đurica Acin, profesor doktor Dejan Cicmilović, Aleksandar Mihajlović i autor profesor doktor Miloš Todorović. Profesor dr. Miloš Todorović rođen je u Prokuplju 1962. godine, objavio je više knjiga, udžbenika i monografija i preko 100 članaka u domaćim i stranim časopisima. Monografija Globalna ravnoteža je objavljena i u Rusiji pod nazivom Globalizacija ekonomije i perspektive razvitka regiona. Zaposlen je na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Nišu kao profesor međunarodne ekonomije. Organizator promocije je Niški kulturni centar.